Došli smo i do kategorije u kojoj se nalaze naši najbolji nezvanični ambasadori, a to je najličnost u sportu, pa da pogledamo ko su nominovani za koje ste glasali. Najličnost u sportu. Marija Vuković, atletičarka. Nikola Peković, košarkaš. Planinari Javorka. Jovanka Radičević, rukometašica. Goran Radonjić, kickbokser. Najakcija. Godišnje nagrade Radio Televizije Atlas. Pozivamo rukometašicu Jovanku Radičević. Ove godine nominovanu je već jednom dobitnicu ove nagrade da nam se pridruži na sceni i pročita ko je ove godine pobjednik. Jovanka, izvoli, koverta je tu. Dobro večer svima. Pobjednik u kategoriji najličnost u sportu je svakako Marija Vuković, atletičarka. Marija Vuković rođena je na Cetinju 21. januara 1992. Članica je atletskog kluba Mornar iz Bara. U 2010. ostvarila je najveći uspjeh u istoriji crnogorske atletike osvajanjem titule svjetske juniorske šampionke na 13. svjetskom juniorskom prvenstvu koje je održano u Kanadi u disciplini skoku vis sa rezultatom 191 cm, što je i novi seniorski i juniorski rekord Crne Gore. Sa tim rezultatom Marija je ostvarila normu za učešće na juniorskom prvenstvu Evrope 2011. u Estoniji. Učesnica je evropskog prvenstva u Barceloni za seniore. Pobjedila je u većini izbora za sportistu godine u Crnoj Gori. Iskrena i skromna, Marija je role model za mlade ljude u Crnoj Gori. Marija, nažalost, nije večera sa nama, ali zato će u njenu ime nagradu uzeti mama Marica. Izvolite. E pa, mama Marice, dobroveče vama. Ja vam isto čestitam. I sad ne bih da vas tjeram da skačete ovdje, da preskačete, da vidim da li je na vas te gene Marija dobila. Dakle, možda bi najzanimljivije bilo, žao mi je što nije Marija tu, naravno, ali svejedno. Da li ste možda vi, kad ste, ne znam, posmatrali vašu ćerku prije, ne znam, kad imala 5-6 godina, možda nešto prepoznavali ili na neki način možda ipak imali neki osjećaj da će vaša ćerka jednog dana biti svjetska šampionka? U svakom slučaju, to je došlo malo poslije 10. 12. godine, već se moglo naslutiti da će biti, pošto je baš volila da trenira i da radi, tako da je to tek poslije došlo, 12. 14. godine. E pa ja ću da vam otkrijem tajnu, kad sam pričala sa vašim suprugom, on kaže, boga mi se to vidjelo davno, o, još kad je imala 4-5 godina. Jeste vi primijetili da je ona bila spretnija od drugih, energičnija od drugih, mama Marice? Pa jeste, jeste, kad je bila mala beba, ona kao već od 9 mjeseci je prohodala, od 7 mjeseci već imala gips na ruci, tako da je... Od godinu je preskakala ogradu od krevetića? Od prije godine već izlazila iz ogradice, tako da je... Eto, vidite da je bilo nešto. Dobro. Recite mi samo sada šta dalje Marija radi, šta se očekuje od nje, odnosno koji njen sljedeći uspjeh, nadamo se. Pa mislim, dosta se toga očekuje. Najviše se sada sve usmjereno prema olimpijadi, to je koja je 2012. kao što znamo. Inače, dosta radi. Malo je kući, malo je gledamo. Više je gledamo na televizoru nego što je gledamo kući. To je to. Puno odricanja, puno rada. To je Marija. Jeste zadovoljni sada podrškom države i društva prema tome što Marija radi? Je, u svakom slučaju ima baš podršku čitavog društva i čitave države, tako da je, nadam se. Pozdravite Mariju, vama sve čestitke također što ste rodili takvu ćerku. Hvala vam najljepše, prijatno. A jedna od kategorija za koje ste i ove godine glasali jeste najličnost u nauci i obrazovanju. Najličnost u nauci i obrazovanju. Profesor dr. Srđan Stanković, Elektrotehnički fakultet. Profesor dr. Igor Radusinović, Elektrotehnički fakultet. Profesor dr. Igor Đurović, Elektrotehnički fakultet. Profesor dr. David Kaljaj, Prirodno-matematički fakultet. Dr. Zoran Kljajić, Institut za biologiju mora. Najakcija. Godišnje nagrade Radio Televizije Atlas.
a ministarka nauke Sanja Vlahović će nam reći ko je pobjednik u ovoj kategoriji. Izvolite. Dakle, uz čestitke svim dobitnicima i uz želju da nauka bude afirmisana kao pokretač inovacije u Crnoj Gori, ja od srca čestitam doktoru Zoranu Kljajiću iz Instituta za biologiju mora, koji je pobjednik u kategoriji najličnost u nauci i obrazovanju. Dr. Zoran Kljajić rođen je 10. januara 1954. godine u Bogatiću. Kljajić je jedan od najmlađih doktora nauka u oblasti prirodnih nauka. Doktorirao je 1986. godine na Prirodno-matematičkom fakultetu u Beogradu iz oblasti organske hemije. U Institutu za biologiju mora u Kotoru danas rukovodi laboratorijom za hemiju, biohemiju i molekularnu biologiju. Kaže da mu život prolazi u projektima. Trenutno radi na projektu Ekoport 8. Program se odnosi na eliminisanje svakog tipa zagađenja u lukama, a cilj projekta je zadovoljenje ekoloških kriterijuma u skladu sa evropskim standardima. Pozivamo i gospodina Kljajića da nam se pridruži na sceni i uzme svoju nagradu. Dobro večer i vama. Sve najbolje, eto, kad smo pričali vi i ja i kad smo se predstavljali, nismo znali da će se ovo desiti, ali vjerovali ili ne, poštovani gledalci i poštovani gosti ovdje u studiju, jedna od kategorija za koju su gledalci najviše glasali je bila upravo nauka. I evo, da kažemo i ministarki Vlahović, da je to možda jedan od znakova da se ipak ovdje kod nas prepoznaje značaj nauke, možda sporo, ali doći će, evo imamo sad i ministarstvo. Dakle, gospodine Kljajiću, što vi možete da izdvojite kao, da kažem, vaš najdraži ili najupečatljiviji, da kažem, projekat u bavljenju naukom? Pa evo, prvo bih hteo da zahvalim prijateljima sa društvene mreže Facebooka, koji su stvarno pomogli mi i mojim prijateljima, naročito i kolegama iz Instituta za biologiju mora. Što se tiče projekata, sve počinje od 81. godine kad sam došao u Institut za biologiju mora i kad sam počeo da radim na jednom međunarodnom projektu, nemačkom projektu. I onda se tako kasnije se razvijalo to do sada, to je znači otprilike 31 godina rada na projektima. Moram da priznam da mi je ovo prva nagrada u životu. Eto. Zahvaljujem se Atlas televiziji. Neko vas je prepoznao. Pa, ja bih se tako i nadamo se da ćemo doprinuti da valorizacije našeg mora, koje je stvarno u odnosu na druga mora, stvarno najljepše po meni i treba ga sačuvati da bude primjer budućim generacijama koje bi trebali da ostavimo kao čisto more. Dobro, uglavnom se znači bavite ekologijom i morem, to je neka suština. Recite mi koliko vam je bilo teško ili lako baviti se naučnim istraživanjima u Crnoj Gori? Pa, kako da kažem, nauka je... Budući da se izdvaja samo 0,2%, ministarka, tu smo. Tu, kako da kažem, mislim, treba da postoji ljubav prema nauci i prema tim istraživanjima i ko uđe, ja to i kažem ovim mlađim kolegama, ko uđe u taj naučni svijet, on nikad ne napušta to. Tu se ne može zaraditi novac i tako dalje, ali ima dobrih, kako se zove, trenutaka kad se ide na simpozijama, kad se radi, istražuje i, kako kažem, svoje ideje možete da promovišete u radom u nauci. Dobro, ali evo, intervjum sa mnogim ljudima koji su upravo na ovoj listi bili, kažu da se ipak stvari kreću na bolje. Ja mislim, evo, ja, na mlađima ostaje nauka i tako dalje. Evo, ja sam ko najstariji od njih petorice dobio nagradu, ali kažem opet zahvaljujući mojim prijateljima koji su glasali za mene. Dobro, hvala vam puno, sve najbolje. A kategorija koja je od početka dodijela nagrada u najakciji Atlas televizije privukla veliku pažnju najhumaniji gest, pa da pogledamo ko su nominovani u toj kategoriji ove godine.